Predsjedavajući Savjeta ministara Zoran Tegeltija dogovorio je danas u Brodu s predstavnicima lokalne samouprave izmještanje i izgradnju carinskog terminala i graničnog prelaza koji se godinama nalaze uz sami srednjoškolski centar. Tegeltija je najavio infrastrukturnu pomoć izbjegličkim naseljima u ovoj opštini. Učenici srednjoškolskog centra najčešće su ugroženi zbog velikog broja kamiona koji terete carine na terminalu smještenom uz školski objekat. Vrlo često su naši učenici bili, odnosno njihovo kretanje je bilo ograničeno zbog kamiona koji su se nalazili ispred školske kapije. Brodska administracija zadovoljna je prvom ozbiljnijom podrškom od savjeta ministara koji je u svoje prioritete uvrstio i rješavanje izgradnje novog graničnog prelaza i terminala za carinjenje roba. Uz izgradnju obilaznice i dva kružna toka finansirani sredstvima Republike Srpske, nivo bezbjednosti Brođana biće podignut na viši nivo. Naš je problem granični prelaz, naš je problem carinski terminal, naš je problem ukupna infrastruktura Broda vezano za granični prelaz gdje pređe godišnje oko 2 miliona putničkih automobila i između 80 i 100 hiljada teretnih automobila. Građani Broda ne mogu već više od 20 godina da budu taoci postojećeg graničnog prelaza koji je smješten skoro u centru grada. Prema rečima predsjedavajućeg savjeta ministara, došlo je vrijeme da se izgradi novi prelaz i carinski terminal u skladu sa obimom saobraćaja koji se odvija na ova dva objekta. Zahvaljujući i načelniku Jovičiću i vladi Republike Srpske, riješeni su imovinski odnosi i sada ostalo na nama sa nivoa zajedničkih institucija da u saradnji i sa međunarodnim finansijskim institucijama obezbijemo sredstva da izgradimo ovaj granični prelaz. Tegeltija je najavio i pomoć srednjoškolskom centru u informatičkoj opremi i za prostoru u kojem će oprema biti smještena.